Takmičari judo kluba Kinezis još jednom su potvrdili kvalitet, osvojili brojna odličja na studentskom prvenstvu Srbije u judovu, a neki od njih plasirali su se i na evropsko studentsko prvenstvo. Mi imamo već tradiciju da na tim takmičenjima izlazimo u najjačem sastavu, što je i jedan deo našeg programa, zato što pratimo i univerzitetski program, tako da će neki od ovih takmičara koji su danas bili prvi nastupati i na studentskom prvenstvu Evrope. Očekivali smo dobre rezultate i od Milana Mihajlovića i od Filipa Nurkića i od ostalih naših takmičara, tako da od njih u suštini očekujemo da nastupe na studentskom evropskom i da probaju da se damo domovnu medalju. Takmičenje je proteklo na najvišem nivou, a judo klub Kinezis još jednom se pokazao kao sjajan organizator. Mi smo stvarno prezadovoljni organizacijom, ovo je četvrti put da organizujemo studentsku, nama ovo dosta znači, mi i u nazivu kluba imamo univerzitetski judo i sambo klub Kinezis i puno pažnje poklanjamo radu sa svim uzrasnim kategorijama, pa tako i sa studentima. Takmičenje je bilo lepo, borbe su bile dobre, došlo je dosta sa svih univerziteta u Srbiji, što privatnih, što državnih, dosta je došlo dosta takmičara, tako da smo u suštini zadovoljni i organizacijom i rezultatima. Za studente Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu, koji su i takmičari Kinezisa, ovo je bila sjajna provera pred takmičenja koje ih očekuju.